Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Na nedavno održanom federalnom takmičenju iz matematike za učenike 9. razreda, Kakanjac Dženan Jašar Spahić, učenik osnovne škole 15. april Doboj, osvojio je 8. mjesto te se plasirao na juniorsku matematičku olimpijadu Bosne i Hercegovine. U veoma jakoj konkurenciji od 41 učesnika, Jašar Spahić je ostvario veliki uspjeh. Što se tiče težine, baš je bilo izazovno. Išao sam ja i na federalna takmičenja, ovo mi je već treća godina. I vježbao sam svake godine, eto ove godine se posrećilo. Stvarno izvanredno, najdraže mi je to ova podrška ovih ljudi, kolega, nastavnika i to. Nastavnici su mi mnogo pomagali, razrednike, direktorica su mi oslobađali nastave. Većinom sam kod kuće vježbao, išao sam na neke kampove, išao sam na predavanja mnoga u Sarajevu i Zenci. Obzirom da je ostvario svoj cilj na federalnom takmičenju, Jašar Spahića u narednom periodu očekuje juniorska matematička olimpijada Bosne i Hercegovine. Zanimalo nas je kakva su njegova očekivanja i na koji način se priprema za ovo prestižno takmičenje. Pa što se tiče te olimpijade, ima jako mnogo faktora, ima mnogo iznenađenja i to. Ja ću raditi, truditi se. Pa olimpijada će biti održana sljedeće sedmice u subotu, 25. maja u Doboju. Pa pripremam se to, ove sljedeće sedmice neću ići u školu, direktorica me oslobodila redovni nastav i pa ću baš što više budem mogao. Do sada je ovaj vrijedni učenik učestvovao na različitim takmičenjima iz matematike, a sve je počelo u 6. razredu kada je prvi put imao priliku da pokaže svoje matematičko znanje. Prvo sam u 6. to, ali tada je bila korona, pa je otkazano to takmičenje. I onda u 7. sam ušao bez ikakvih očekivanja u to takmičenje. Na općinskom sam osvojio drugo mjesto, pa na kantonalnom 3. Baš sam se iznenadio, to me baš oduševilo, imao sam tada baš moral da radim. Kako je već rekao Dženan Jašar Spahić, intenzivno će se pripremati za matematičku olimpijadu kako bi u najboljem svjetlu predstavio sebe, ali i grad iz kojeg dolazi. Na kraju treba reći da je Jašar Spahić i član orkestra rudarske glazbe.